Predsjednik vlade Vojvodine Igor Mirović i direktor uprave za kapitalna ulaganja Miloš Maletić obišli su radove na rekonstrukciji ulica u naseljenom mestu Kukujevci. Tokom posete predsjednik Mirović je dao ocjenu koliko je pokrajina do sada uložila u opštinu Šid i najavio nova ulaganja u pogledu radova na Grebenskom putu na Fruškoj gori. Verujem da ćemo u narednih nekoliko nedelja početi sa rekonstrukcijom Grebenskog puta, selimo se na zapadni obod Fruške gore. Siguran sam da znate da smo na istočnom i centralnom obodu već uradili značajan deo posla od Čortanovaca pa sve do Crvenog čota i sada se nastavlja preko zapadnog dela grebena do manastira Đipše. Uradit ćemo jednu deonicu od 5 do 6 km i verujem da ćemo i narednih godina u većem finansijskom i tehničkom obimu rekonstruisati puteve u Šidskoj praktično opštini i u delu oko naselja Ljuba i u delu na Grebenskom putu, što će mnogo značiti za turizam i za pristupačnost Fruške gore i za realizaciju svih važnih poslova u tom delu opštine. Sa predsjednikom Mirovićem radove je obišao predsjednik opštine Zoran Semenović i upoznao ga kako se odvijaju i ostale investicione aktivnosti u opštini Šid.